reagovali su fudbaleri Mladenovca, ne slažu se sa ovom sudijskom odlukom. Od svega slobodan udarac, brzo, munjevito, nema dileme, izveli su gosti ovaj protiv udar. Čini se da je Grahovac tamo kod lopte. Preambiciozno je to bilo od strane fudbalera gostujućeg tima. Imali, nema ofsajda, nema ofsajda, šansa za goste 1-0. Šansa za goste 1-0, strelac je fudbaler sa brojem 7, Nemanja Maričić. Iznenada je lopta stigla do Maričića, kojem nije bilo teško da matira golmana Mladenovca Petrovića. Jević. Jević. I dalje Jević. Jević. Prejaka ipak lopta, da vidimo gol 1-1. 1-1, konačno da se obraduju fudbaleri Mladenovca, Nikola Vujić, strelac izjednačujućeg gola. 1-1, u toku je šesti minut drugog poluvremena, odličan lob udarac Nikole Vujića, ništa tu nije mogao da učini Bojan Radovanović i sada smo na početku. Vlada Nikolić. Kome lopta? Ivković. Stevančević. Da vidimo sada. Da vidimo sada. Ivković, šansa, velika šansa. Gol! 2-1 Jević. 2-1 Jević. 88. minut susreta. 2-1 Jević.